الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, salavat i salam, mir i spas, neka su na Allahu, poslanika, miljenika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, na njegovu častnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji su istinu la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah svjedočili i koji će je svjedočiti sve do dana sudnjega. Draga moja braćo i cijene sestre u din islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada god govorimo o hadisima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, o njegovim riječima i djelima, kada god spomenemo njegovo ime, trebamo donijeti salavat na njega. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Imajući na umu da je on kazao, ko donese na mene jedan salavat, Allah na njega donese 10 salavata. A šta znači kada gospodar donese na mene i na tebe salavat? Znači da spusti svoju smirenost na nas. Pa da u onom trenutku kada donesemo salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, možda ono što čujemo bude imalo bereketa u sebi. I možda to bolje osjetimo. Iako Bog da u svome životu sprovedemo. Mi se nastavljamo družiti sa hadisima našeg voljenog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovom zbirkom hadisa Sahihul Buhari od imama Buhari. Prije nego što pročitamo današnji hadis, na samom početku ja vas zamolim da se jednom dovom ili fatihom sjetimo imama Buharije, čiju hadisku zbirku čitamo, i svih naših dobrih prethodnika koji su do nas islam dostavili. Ridvanillahi ta'ala al-Fatiha. Uvijek se sjećajmo dovama naših dobrih velikana, kako bi se i nas, ako Bog da neko sjećao, kada odemo sa ovoga svijeta. Poglavlje koje ćemo danas pročitati, hadis iz tog poglavlja, nosi naziv šta se uči petkom na sabah namazu. Već smo krenuli, dakle, poglavlje o džuma namazu. Sada govorimo o tome šta se uči petkom na sabah namazu. 891. hadis. Pričao nam je Ebu Nuaym i kazao da mu je prenio Sufjan od Sa'da ibn Ibrahima, a on od Abdurrahmana, a to je ibn Hurmuz, a ovaj od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je rekao: Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem učio je petkom na sabah namazu Elif la mim tenzilul kitabi la rajbe fih, misleći na suru Sejda, i učio je hel eta alel insani hinum mined dehri. Učio je suru Insan, odnosno sura Ed-Dehr. Često ćemo nailaziti na hadise Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem o tome da je on neke sure učio na određenim namazima, pa ih ovako često ponavljao na tim namazima. Na džuma namazu, na sabah namazu, petkom, na bajram namazu. Pa ćemo vidjeti da imaju određene sure koje on na tim namazima učio. Vidjet ćemo da postoje određeni dani u sedmici kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da neke sure trebamo proučiti u tom danu, kao što je dan petka, sura Kehf. I vidjet ćemo da postoje vremena u toku dana, a to su najčešće jutro i veče, kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio i preporučio da se uče određene sure, odnosno određeni kuranski ajet. Pa tako na samom početku, prije nego što nešto kažemo o ove dvije kuranske sure, htio bih da podijelim jedan savjet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je kazao da onaj ko na početku dana prouči 10 ajeta iz sure El Bekare, misleći na njenih prvi 5 ajeta, ono što mi nazivamo Elif La Mim, zatim kaže ajetul kursiju i 2 ajeta posle ajetul kursije, i posljednja 2 ajeta, ili posljednja 3 od Amene Rasulu ili Lillahi, kaže tog dana šeitan mu neće prići, niti će mu se išta dogoditi osim ono sa čim je on zadovoljan. Subhanallah.
ko prouči ti 10 ajeta ujutro. A kaže, ko ti 10 ajeta prouči na večer, dakle, neće mu šeitan prići do ujutru, niti će se njemu i njegovoj porodici dogoditi nešto osim ono sa čim je on zadovoljan. Dakle, vidimo, to je Elif La Mim, ajetul kursija, dva ajeta posle ajetul kursije i posljednja dva ajeta iz sure El Bekare. To je ukupno, dakle, 10 ajeta. Pokušajmo, dakle, da sebi uvedemo u praksu ujutru i na večer. I imajmo na umu, to nije nešto, ajde da kažemo, veliko djelo. To je djelo između nas i našeg gospodara. Ali imajmo na umu da je Allahov poslanik kazao da on voli najviše ono djelo na kojem čovjek ustraje. Kada ustraješ učeći ujutru i na večer, ako je Allahov poslanik obećao da se ništa neće desiti osim onoga sa čim si ti zadovoljan, svako bi želio da živi takve dane i takve noći. Zato ustrajmo na tome. Kada slušamo one ajete ili sure koje je Allahov poslanik preporučio da se određeno vremeno uče, određenom danu ili namazu, nemojmo to samo prihvatati onako da je to Allahov poslanik kazao i da to uzmemo zdravo za gotovo bez da razmišljamo o tome. Svi ti ajeti koje je Allahov poslanik preporučio, sve te sure, imaju razlog zašto su preporučene u tom vremenu, tom namazu, tom dijelu dana. Imaju svoj razlog. Nije Allahov poslanik tek onako, jeli, učite vi 10 ajeta, ujutru učite na večer, eto onako učite. Dakle, veoma je važno da ono što učimo, da o tome razmišljamo. I u islamu, u našoj plemenitoj vjeri, kada živimo u praksi, veoma je važno da ne budemo bukvalisti. Da ne prihvatamo tek onako, jel tako? Kao znate, kad jednoj životinji stave ovako i ona samo vidi pravo. Ne možemo biti takvi. Razmišljajmo. Naš gospodar, subhanallah, gospodar nas ne tjera da vjerujemo u njega. On kada poziva ljude, da kaže ko hoće da vjeruje, ko hoće nek ne vjeruje. Ke Allah te ne tjera da moraš vjerovati u njega. On kaže kako će biti onima koji budu vjerovali i kako će biti onima koji ne budu vjerovali. Ali na ljudima hoće li biti zahvalni, hoće li vjerovati, neće li vjerovati. Gospodar tvoj ne želi da te tjera na to. Nego želi da sam spoznaš da čin ibadeta, namaza, dolaska na mjesta gdje se uči Kur'an, gdje se uči Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da ti ne bude to teret, nego da ti to bude vid zahvale prema Allahu. Što te Allah uputio na pravi put, što ti podario zdravlje, slobodno vrijeme da možeš to, da izdvojiš za njega. To treba da budu vid zahvale, to što radimo prema gospodaru. A ne obaveza. Kada kažemo namaz je obaveza, onako zvuči malo, jel tako da je to ono, kao mora se to. Naravno se mora. A ne možemo mi to prihvatiti kao tako. Nego mi to sa zadovoljstvom pokušajmo prihvatiti. Da to bude vid zahvale prema plemenitom gospodaru. I često se desi taj problem kod bukvalnog slijedjenja. Gdje imamo tu jednu, jel tako, matematičku računicu. I često mi volimo u to da ulazimo. Pa često na namaz idemo jer smo čuli da je tako 27 puta vrijedniji od onog namaza koji klanjamo kod kući. Ali gdje se desi problem? Gdje mi to ne prihvatamo baš onako kako bi trebali prihvatiti. Dešava se, ja sam imam u džami i onda to mogu da vidim. Gdje imate ljude koji će zadnji ući u džami, prvi izaći. I ti ćeš, bit će ti u džami nekoliko godina, a ti ne znaš kako se on zove. Nikad nisi imao priliku da se rukuješ sa čovjekom. Da se upoznaš sa njim, da se zagrliš sa njim. Nemamo tako da doživljavamo vjer. Dakle, jeste ta matematička računica, ona ima svoje. I to je Allahov poslanik kazao kako bi jeli ljude podstakao da dolaze u džami. Kada proučiš jedan ajet, jedan harf iz Allahove knjige, šta kaže Allahov poslanik? 10 sevapa, jel tako? Nemojmo da mi bude sve to matematička računica. Proučio sam toliko harfova, podijeli, pomnoži, saberi, oduzmi, jesi jednako toliko sevapa. Imam toliko sevapa. Nemojmo tako računati. Naravno, za svako dobro djelo imamo od 10 do 700 dobrih djela. A možda je mnogo više. Ali zato je, dakle, razmišljati o onome što učimo. Razmišljati o onome što čitamo. O hadisima. Nijedan ajet nije došao tek onako. Nijedan hadis, sve ono što je Allah poslanik uradio, nije uradio tek onako. Imao je svoj neki povod. Zašto je urađeno? I moramo ga tako prihvatiti. Dakle, da prihvatimo to i da vjerujemo u to.
Jer je plemeniti gospodar kazao u svojoj knjizi da je Kur'an za one koji su razumom obdareni. Mnogo puta smo to pročitali. Za one koji razmišljaju. Kur'an nije za one koji neće da razmišljaju. Koji neće klikere da uključi. Nije Kur'an za takve. Kur'an je za onoga koji hoće da razmišlja. Koji hoće o Allahovim ajetima da razmišlja. Onome što nam on poručuje, što nam on govori. Kako treba da postupamo u životu. Zašto tako treba da postupamo? Zašto treba njega da obožavam? Na njemu na sredu padam? Sve to ima svoj razlog. I mi to moramo tako da prihvatimo. Kako bi imali punu vrijednost toga što radimo. I tek onda ćemo osjetiti bereket toga. Tek poslije toga ljudi drugi će u nama osjetiti dakle, tu ljepotu islama. I nećemo morati ljudima puno pričati o islamu. Ljudi će to vidjeti. Allah je taj koji spušta bereket. Koji daje bereket u našim postupcima. Ima neko radi nešto, jel tako, od islama. Međutim, nije dovoljno iskren u tome. I ljudi ga gledaju, ali niko više ne radi to osim njega. Dok s druge strane, možda neko ima koji je dosta iskreniji u tome. Možda to malo i oskudnije radi. I možda je manje, ali iskreniji i ustrajniji. Pa će onda ljudi početi da vide, jel Allah će dati bereket da i drugi počnu to da radi. Samo zato što je on iskren u tome. Zato moram, dakle, iskrenost, razmišljanje kroz hadise koje čitam, kroz kuranske ajete, provlačiti i o tome razmišljati. Pošto sakšama nastupa dan petka, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preporučio da se na dan petka uči sura Kehf. Da bi nam to bilo ovako jedan sedmični restart svakome od nas. U njoj imamo nekoliko kazivanja u suri Kehf. I svi su onako posebni na svoj način. Oni su veoma kratki, ali su veoma upečatljivi. I o njima se može pričati i pričat će se do sudnjega dana. I nikad se sve neće ispričati. Ali svako od nas treba te ajete, ta kazivanja, da doživi onako kako njegovom srcu to odgovara. Imajmo na umu, meni uvijek bude i najupečatljiviji primjer, dakle, koji gospodar spominje u ovoj suri, jeste primjer Musa alejhi selam. Svi ste čitali suru Kehf. Imali ste priliku, jel tako, da on u situaciju sa Musa alejhi selam, kada se vozi na lađi, pa kada onaj čovjek, jel tako, po imenu Hidr, odnosno Allahov rob, kako se naziva u Kur'anu, kada ubije ono dijete, pa kada sazizdaju onaj zid, Musa ne razumije. Musa vidi očigledne dokaze, a ne razumije. Zašto? Jer ima neko znanje tamo koje nije Musa alejhi selam dato. Ima nešto uvijek u pozadini što mi ne znamo. I često će se desiti, draga moja braća i cijenjene sestre, da mi vidimo nekoga da radi nešto i često mi volimo to da osudimo. Kako mi glumimo da Hazreti Omera je molimo mi da tu povučemo liniju. Jedan primjer sa Hazreti Omerom. Kada je bio halifa, znate da je volio naveče da hoda po Medini. Šetao je i gledao je kako grad živi. Pa bi znao li tako na mnoge stvari da nailazi na ljude koji nemaju šta da jedu. Jedne prilike, kaže, prolazio je pored jedne kuće i čuo je kako ljudi čine blud, čovjek i žena. Znao je da nisu u braku. I samo je to on čuo. Kroz zid je čuo, dakle nije vidio. I kada je osvanuo dan, izašao je pred narod i kazao je: šta mislite kada bi halifa hodao ulicom i čuo da neko čini taj grijeh? Pa su jedni ljudi kazali jedni da halifa da ih može kazati, pošto zna ko je to radio. Međutim, kaže, tada je Hazreti Alija ustao i rekao: ako bi ti kazao njihova imena, mi bi tebe kaznili. Kada Hazreti Omer pitao zašto, on kaže: za tebe pravila važe kao i za svakog drugog insana. Ti jesi vođa pravovjerni. Ali ako nađeš još trojicu svjedoka koji su taj čin vidjeli, zašto u šerijatu je tako najstrožije, jeste i kazna najstrožija, ali je najstrožije svjedočanstvo. Jer čovjek, je tako, da bi vidio, svjedočio blud, četiri muškarca mora vidjeti taj čin. Kaže: Hazreti Alija, mi bi tebe bičevali za potvor. Pa kaže, Hazreti Omer nije htio ništa da kaže, nego se povukao, pa je malo razmislio o tome
I kasnije izašao i opet to ponovio narodu, jer grizla ga savjest. On zna ko čini grije, a ne može mu ništa. I opet izašao pred ljude. A onda je, kaže, većina ljudi tad kazala, Omere, mi bi tebe onda bičevali. Jesi ti halifa? Jesi ti onaj za koga je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da ima poslanika posle mene, to bi bio Omer? Jesi ti na tom stepen? Ali Kur'an je prema tebi i prema onom koji čini blud i prema svakome od nas isto postupa. To je Allahova pravda. I zato osobina vjernika jeste da čovjeku nađe opravdanje ako neki grijeh čini. Ne da podržavaš taj grijeh. Ne da jedva čekaš da čovjeka, ne znam, prozoveš, da ga osramotiš. Nego da mu pokušaš naći opravdanje za to što čini. Jedan samo primjer. Subhanallah, koliko je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio dobro o ljudima. I uvijek u ljudima tražio dobro. Spominje se, Imam Buhari to spominje, da je bio među ashabima jedan čovjek koji je često nasmijavao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, kada god bi on došao, dakle, neka bi budalaštinja bila. I uvijek bi se Allahov poslanik smijao. Bio je, dakle, pravo veseo čovjek. Ali, kaže, volio je ponekad popit. I doveli ga jednom, kaže, Allahov poslanik je popio. I šta, dovedi ga vamo i Allahov poslanik ga kazni. Kaznili ga, dakle, sa udarcima. Drugi put ga opet dovodi, kaže, prošlo nekoliko dana. Opet, evo, kaže, Allahov poslanik opet onaj što nas smija, opet popio. Kaže, Allahov poslanik, ništa, da, opet ćemo ga kazniti. I opet ga kažnjavaju. I kaže neko od ashaba, pa kaže, prokuni ga Allaho poslaniče. Subhanallah. Kaže Allaho poslanik, ja ga neću kleti. A nije ni vama dozvoljeno da ga kunete. Jer kaže, tako mi je Allaha. On iskreno voli Allaha njegovog poslanika. Subhanallah. On kaže, iskreno voli Allaha njegovog poslanika. To što on radi grije, on biva kažnjen za taj grije. I biva mu oprošteno. Kada čovjek, kada bude kažnjen na ovome svijetu za grijeh koji čini, neće ga ispaštati na drugom svijetu, na budućem svijetu. Pogledajte Allahov poslanika, šta on? On gleda ono dobro što on ima. Dovode ga jednom, dovode ga drugi put, dobija batine. Pa kaže, prokuni ga Allahov poslaniče, on štetočina. Kaže Allahov poslanik, tako mi je Allah. Ja znam da on Allaha i njegovog poslanika voli. Pogledajte kako Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako on gleda u ljude. Primjer druge žene koja je počinila blud, bila u braku i treba nad njom, ona dolazi Allahov poslaniku da se nad njom izvrši sankcija. Priznaje da je počinila blud i kaže Allahov poslaniče, kamenujte me. Pa Allahov poslanik kaže, rodi dijete. Kada je ona rodila dijete, ponovo dolazi Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže, evo Allahov poslaniče, rodila sam dijete, zdravo, živo, ispravno. Neka se sad nadamnom izvrši sankcija. Kaže, doji ga 2 godine, kaže Allahov poslanik. Pa ga ona doji 2 godine i dolazi mu nakon toga. Pa ju kaže Allahov poslanik, nađi mu djetetu, nađi staratelja. Ne moj ga ostavljati onako, na ulici. Nađi mu staratelja. I kada ona nalazi staratelja, dolazi kod Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i traži da se nad njom izvrši sankcija i nad njom je izvršena sankcija. Ubijena je. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanja dženazu. I tada pita Allahov poslaniče, žena počinila blud. A ti joj klanjaš dženazu. Zamislite danas situaciju. Kako mi to privatamo. Neko ko počinio blud, kako bi ga nazivali? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem niti jednu lošu riječ ne govori o njoj. Znate šta je kazao nakon što je klanjao dženazu ovoj ženi? Kaže, njena teuba je toliko velika, njeno pokajanje je toliko veliko, da se podijeli na 70 stanovnika Medine, bilo bi im dovoljno. Subhanallah. Na 70 ljudi, kad bi se njena teuba, kad bi je mogli ovako, jel tako, fizički da zamislimo njeno pokajanje, da se na 70 ljudi podijeli, da u tom trenutku preseli, bilo bi im dovoljno, bili bi očišćeni od grijeha. Ona je dala svoj život, dijete ostavila, da bi se nad njom, dakle, taj hak izvršio na ovome svijetu, da ne mora ispaštati na budućem svijetu. Subhanallah.
imajmo na umu uvijek da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada god bi ljudi njega uvrijedili, kada god bi ljudi nešto prema njemu pogriješili, Allahov poslanik bi to praštao. I to je bila njegova, jel tako, posebna osobina. On bi praštao ljudima. Međutim, kada su u pitanju Allahove granice, nije mogao praštati. Jer se nije mogao stavljati između onog koji je počinio grijeh i Allah. On je bio zadužen da izvršava sankcije. Kao što je ovo vidimo, bičevanje, kao što je bila kazna smrti i kao što su drugi kazne bile koji su u to vrijeme ovaj ljudi radili. Sada bih htio da spomenem iz dvije sure koje smo spomenuli, koje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučuje da se uči na sabah namazu. Kazali smo da su to sura Sejda i sura Insan ili sura Ed-Dehr. Zanimljivo je da u obje sure plemeniti gospodar govori o stvaranju čovjeka. U obje sure, dakle, spominje se od čega je čovjek nastao. To je čovjekov početak fizički. Dakle, ako gledali neki fizički početak, to je čovjekov fizički početak za ovaj svijet. Njegova duša je naravno nastala u istom trenutku kada je sve druge duše, kada ih je gospodar stvorio. Ali ako fizički gledamo, dakle, spoj tekućine jeste ono prvo fizički na ovome svijetu. I plemeniti gospodar i u jednoj i u drugoj suri spominje džennet i nagradu za stanovnike dženneta i spominje džehennem i kaznu za stanovnike džehennema. Kao posljednju stanicu. Imamo dakle spominjanje stvaranja čovjeka kao prve čovjekove stanice na ovome svijetu. I imamo posljednju stanicu. Čovjek putuje, radi dobro, radi loše, preseli i ide u džennet ili ide u džehennem. Kada uzvišeni gospodar spominje na početku sure Insan, kaže, zar je to odavno bilo kad čovjek nije bio pomena vrijedan? Zar je to odavno bilo kada insan, kada čovjek nije bio pomena vrijedan? Subhanallah. Prije 50-100 godina, ko je znao za mene i tebe? I za 50-100 godina, ko će znati za mene i tebe? Šta je 50 ili 100 godina u toj historiji čovečanstva? Ništa. Ali možeš da uradiš dobro, da se trudiš, da to dobro iza tebe ostane i da traje stotinama godina, pa možda ako Bog da i do sudnjega dana. Evo sada se obilježava dakle, godišnjica Gazi Husrebek. 1537, ali tako, Medreslije. Pogledajte koliko to traje, subhanallah. Imate 500 godina prolazi, kako kaže ono jedno, a ime mu ne blijedi. Ljudi dalje spominju. Zašto? Samo zato što je bio iskren. Da je on to pokušao nekako, bez obzira da je imetak njegov bio, ali da je pokušao to rad da bi ljudi rekli, aj koliko je on Gazija napravio džami. Ne bi ona trajala poslije, ništa. U nekom bi ratu sravnila, ne bi se više nikada ne digla. Međutim, zato što je imao iskrenost, uradio je to što je uradio. I danas dan traje i trajat će ako Boga do sudnjega dana. To je veličina djela. Šta je insan? Insan nije pomena bio vrijedan prije 50-100 godina. Niko od nas. Ali imamo mogućnost da na nas bude pomena do sudnjega dana. Zavisno kako će živjeti. A kratak je život. Život je veoma kratak. Veoma, veoma kratak. Na nama je kako ćemo ga živjeti. Kao što gospodar kaže, jeli, šta je naš život? Da vidimo, da gospodar vidi, da ljudi vide kako ćemo ga živjeti. Hoćeš li raditi dobro ili ćeš raditi loše? To je dunjalučki život. I gospodar je obećao da će te nagraditi za dobro mnogostruko. Kako bi tvoja dobra djela ako voda prevagnuli sutra na sunnjem danu. Tadje gospodar nastavlja, mi čovjeka od smjese sjemena stvaramo da bismo ga na kušnju stavili i činimo da on čuje i vidi.
ovdje imamo dakle, spominjanje ovo od sjemena, od tekućine, Allah stvara čovjeka i činimo da on čuje i vidi. Mi mu na pravi put ukazujemo, a njegovo je da li će zahvalan ili nezahvalan biti. Subhanallah. Ono što sam na početku spomenuo. Pogledajte širinu Allah. Evo on te stvorio. I mene i svakoga od nas. Na isti način. Dao nas ima, alhamdulillah, i sluh, i vid, i razum. A na nama je da li ćemo na tome zahvaliti Allah ili nećemo zahvaliti. Allah nikoga ne tjera da moraš ti što čuješ, da moraš Allahu zahvaliti na svom sluhu. Niko to Allahu ništa ne znači. Ti mu zahvali ili ne zahvali, njemu ništa ne znači. Njegovu veličinu, kada bi svi mi sjedli i do kraja svog života veličali Allaha, ništa mi ne možemo Allaha uveličati. Ako je Allah najveći, veličanje Allaha, slava Allaha, zahvala Allaha, samo koristi nama. I mi time se umiljavamo, gospodar, ne bi li nam se sutra smilovao i oprostio nam naše grije. I uveo nas u džennet, ovu krajnju, zadnju stanicu. Svi smo ovo prvo bili. Ako Bog da džennet nas čeka, svakoga od nas. To je vjernikovo i vjernik se nada. I nada mu ne smije nikad umrijeti. Gospodar je to kazao svoj plemenitoj knjizi. Da vjernik ne smije izgubiti nadu. Nema gubljenja nade. Šta god da uradiš, pa makar neki najteži grije, ne smiješ nadu izgubiti. Uvijek ima vraćanje. Uvijek se može svome gospodaru vratiti. Kod gospodara su vrata uvijek širom otvorena. Ljudi često, jel tako, vrata zatvori. Kad pogriješiš prema njemu, on ih zablindira. Gotovo. Nema više prilaska. Ali gospodar nije takav. Gospodar će uvijek, i gospodar se obraduje. Kako kaže, gospodar se obraduje kada se čovjek pokaje, više kaže nego onaj koji ide pustinjom pa izgubi devu, a na njoj sve ono što je on imao sa sobom, pa kaže kad je nađe kroz neko vrijeme onako kako se on obraduje toj devi i vodi i hrani što je na njoj, e više od toga se Allah obraduje kada se čovjek pokaje za grije. A u suri Sečde plemeniti gospodar kaže i niko ne zna kakve ih kao nagrada za ono što su činili, skrivene radosti čekaju. Pogledajte kako gospodar traži od nas da razmišljamo. Niko ne zna kakve ih skrivene radosti čekaju. Ne bi li mi malo razmišljali? A šta to gospodar priprema za nas? Allahu poslanik kaže, kako god zamisliš, nije tako. Oko nije vidjelo, uho nije čulo. Niti, kaže Allahov poslanik, ljudskoj pameti može naumpasti. Ne možeš zamisliti. Ali ja sam samo jedan hadis probrao. Podijelit ću ga sa vama večeras i ako Bog da njime ću završiti. Jedan opis dženneta. Samo jedno. I volio bi to ako možemo da ponesemo sa sobom. A onda da se trudimo da uđemo u džennet. Ne možemo ga zaraditi, to imajmo na umu. Jer Allahov poslanik je kazao da ga ni on neće zaraditi. Osim ako mu se gospodar smili. Ako nam se gospodar smili, ućemo u džennet. Svojim dijelima nećemo. Ali zato trebamo raditi dobro da bi nam se gospodar smilovao. To je ta jednačina. Kada stanovnici dženneta uđu u džennet, subhana, kazat će im se, živite vječno. Nema više smrti. Živite vječno. Nema više smrti. I bit ćete vječno zdravi. Nema više bolesti. Subhana. Bićete, kaže, živite, bit ćete zdravi vječno. Nema više bolesti. I bit ćete vječno mladi. Nema više starosti. Niti, kaže, ikakve tegobe ima u džennetu. Samo ovaj opis da imamo. Zamisli sada kada bi neko kazao, radi šta hoćeš, jedi šta hoćeš, ne možeš se razboliti. Koliko to insanu, jel tako, uliva? E to je džennet. Živećeš vječno,
nećeš strahovat, hoćeš li umrijet. Svako od nas danas živi, ali smrt vreba. Svakoga od nas. Allahov poslanik je kazao, smrt u toku dana, pored svakog od nas, nekoliko puta prođe, melek smrti. Ode kod drugog čovjeka, kod drugih ljudi. A kaže, doći će dan kada će proći pored drugih ljudi, a doći će tebi. Zato iskoristimo ono što je Allahov poslanik kazao. Iskoristimo zdravlje prije nego što postanemo bolesni. Iskoristimo svoje slobodno vrijeme koje imamo prije nego što budemo zauzeti. Iskoristimo svoju mladost prije nego što dođu godine, kada nećemo moći da radimo ono što smo, ono što sada može. I na kraju, htio bih da podijelim još sa vama jednu izreku. Nosim je ovako danima i razmišljam o njoj. Veoma je kratka, na mene ostavila veliki utjecaj, pa nadam se da će bude, ako bude i na vas. Kada su jednog alima upitali, jesi li kad vidio svoga gospodara? Jesi li kada vidio svoga gospodara? Ovo se odnosi na ovo na početku što sam kazao, da ne smijemo biti bukvalisti. Vjernik gleda drugim očima. Znate što je on govorio? Kaže, jesam. Na pitanje jesi li kad vidio svoga gospodara, čovjek kaže jesam. Da ovdje stavimo tačku, kazali bi da je lud. Pa kažu mu, kada si ga vidio? Kaže, kad god je sakrio moju mahanu, kad god me opskrbio i kad god mi je zdravlje podario. Tu sam vidio svoga gospodara. Tako vjernik i vjernice gledaju. Nećeš vidjeti svoga gospodara nikada do dženeta, do onog kako je Allahov poslanik kazao, kako će vjernici moći da vide plemenitog gospodara, kao što mjesec izgleda. Musa alejhi selam je htio da vidi Allah. Narod vrši na njeg pritisak. Daj da ga vidimo, daj da vidimo Allah. I kada se javio gospodar Musa, kaže Musa, daj gospodaru da te vidim. Pa da mogu ljudima opisati kako izgledaš. Ljudi vjeruju, oće materijalno. Pa mu on kaže, Musa, ne možeš me vidjeti. Ali kaže, pogledaj ono brdo. Ako ono ostane čitavo, vidjet ćeš me. To je kuranski ajet. Pa kaže, Allah se otkrio brdu i brdo je se, kaže, eksplodiralo, srušilo se. I Musa je pao u nesvijest. Pa kada se probudio, rekao je, slavljen gospodaru, neka si, ja te se kajem, ja sam prvi musliman. Gospodara ne možemo vidjeti, ali blagodati gospodara i tekako možemo vidjeti. I zašto se gospodar, kada se u Kur'anu opisuje, opisuje se svojstvima, da je on milostiv, da je samilostan. Nekad se spominje narod i Allahova ruka i ovi neki dakle, atributi. Nije naše o tome da razmišljamo. Nije naše, previše u to ulazimo, ali tako, u gospodara. Ali kroz sve blagodati koje nam gospodar daje, mi možemo gospodara da vidimo. Kao što ovaj insan kazao. Kada god gospodar sakrije tvoju moju mahanu, kroz to možeš vidjeti Allah, njegovu milost. Kada god ti zdravlje podari, kada god te opskrbi, to je naš gospodar. Ja molim Allaha Đelešanu da nam se osmili, da nam oprosti naše grijehe, da nas u dženet uvede svojom milošću. Amin, uz billahi min šeitan rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala khatimil anbijai wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illa enta subhanaka inna kunna min al-zalimin. Gospodaru, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodaru, prosti nam grijehe, a nemoj nas kazniti. Molimo te, gospodaru, podari nam svaki hajr i svako dobro na ovom i na budućem svijetu, zaštiti nas džehennemske vatre. Molimo te, gospodaru, za svako dobro za koje te molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Gospodaru, zaštiti nas od svakoga zla za koje kod tebe utočište traži od tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Molimo te, gospodaru, oprosti nam naše grijehe. Molimo te, gospodaru, da nam se smiliješ. Smiluj se, gospodaru, nama prisutnima i našim odsutnima. Smiluj se, gospodaru, svima onima koji su zaslužni, pa smo mi danas na ovom mjestu i mi tebi na seždu padamo. Smiluj se, gospodaru, našem poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, i molimo te da jednog dana sa njim budemo. Molimo te, gospodaru, da naših poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, u snovima vidimo.
Molimo te, gospodar, da Kur'an bude proljeće srca naših. Molimo te, gospodar, da Kur'an učimo, da Kur'an svojim životima živimo. Molimo te, gospodar, da nas drugi po Kur'an prepoznaju. Molimo te, gospodar, da ustrajemo na činjenju dobrih dijela, pa makar ona bila i mala. Molimo te, gospodar, da dostojanstveni u svome životu budemo. Molimo te, gospodar, da nam podariš bereket u našem životu. Podar nam, gospodar, bereket u našoj porodici, našim bračnim drugovima, našoj djeci. Molimo te, gospodaru, da dostojanstveno svoj život proživimo i da preselimo i vratimo se tebi, salaha ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Molimo te, gospodar, da iskoristimo svoje zdravlje prije bolesti. Molimo te, gospodar, da iskoristimo svoju mladost prije starosti. Molimo te, gospodar, da iskoristimo svoje slobodno vrijeme prije zauzetosti. Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Smiluj nas se i u džennet na svoju milošću uvedi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.